Rađene su i brojne ovako aktivnosti na monitoringu. Ono što je bilo značajno za nas je početak radova na monitoringu geonasleđa i kao neki radovi za pripremu dokumentacije ukoliko se odluči da se ide dalje za nominaciju za geopark, takozvani. Izvršeno je popis svih geomorfoloških objekta, vrtača vrela, pećina, arheoloških nalazišta, rudarskih nalazišta gde se nalaze fosilni ostaci. I veći deo aktivnosti je vršen na Pirotskom delu i Dimitrovgradskom delu Stare planine. U toku ove godine će se nastaviti radovi gde će se vršiti popis objekta takođe i na Pirotskom, Dimitrovgradskom, ali sa većim osvrtom na Knjaževački i Zaječarski deo. Po pitanju toga svaki postoji tačan obrazac šta se istraži, kakvi su opisi gde svaki od geomorfoloških nasleđa dobije svoju ličnu kartu, gde posetilac tačno može da vidi kako doći, šta će videti, šta može da očekuje sa, ukoliko je istorijsko, sa istorijskim aspektom, a ukoliko je geomorfološki, sa geomorfološkog aspekta opis staništa. Rađene brojne aktivnosti na popisu speleoloških objekta, monitoring lepidoptera, to su ihtiofaune, to su neke od aktivnosti koje redovno radimo svake godine. Ukoliko je to neki monitoring duže od 3 do 5 godina, nastavljamo sa radom dok se ne sublimiraju rezultati.